Grad Bosanska Krupa i Centar za kulturu i obrazovanje i informisanje ove godine organizatori su manifestacije Zimska priča. Kako je protekao ovaj događaj, doznajemo od šefa kabineta gradonačelnika Bosanske Krupe. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Pratili smo otvor Zimske priče u vašem gradu. Upravo sam i sama bila na licu mjesta. Velika pažnja je poklonjena programu kako za odrasle, tako i za one najmlađe sugrađane, građane Bosanske Krupe. Kako bi ocijenili dosadašnje događaje? Dosadašnje događaje su se pokazali kao dobro prihvaćeni, odlični. Sve je prošlo u najboljem redu, to je ono što je najvažnije. Ove godine smo posvetili više pažnje dječjim sadržajima. Mi smo već od 18. decembra startali sa klizalištem na otvorenom. Djeca su se jako obradovala, svaki dan se kližu. U toku manifestacije u dnevnom programu organizirani su programi naših osnovnih škola i udruženja na području grada Bosanska Krupa i za sada se pokazalo veoma uspješno. Ko će u stvari Krupljane uvesti u novu godinu? Večeras od 9 sati startamo sa našim Jasminom Beširevićem, a onda od 11 u novu godinu uvode nas Linija života i Emir Hasić. Tipični, odnosno legendarni bosansko-krupski bend. Tako je, mi smo i ove godine posvetili dosta pažnje lokalnom i tokom čitave zimske priče zapravo pružili smo podršku i lokalnim bendovima, ali i lokalnim proizvođačima, lokalnim firmama. Na mini sajmu ovom za obrtnike. Znači, mi smo organizirali novogodišnji sajam koji je trajao 10 dana, ali pored toga, taj novogodišnji sajam se nalazio još na nekoliko lokacija na području grada, gdje su naši lokalni proizvođači mogli izložiti svoje proizvode. U toku večernjih sati za sve građane smo organizirali koncerte. Na otvoru su evo bila dva benda. Sinoć smo imali bend Retro i evo večeras u Novu godinu zajedno sa Linijom života i Emirom Hasićem. Odlično. Čast svima i sve umjetnost, svaka umjetnost je vrijedna na svoj način. Domaće ipak izgleda najbolje. Tako je. Mi zaista imamo dosta toga za ponuditi i onda zašto da ne pokažemo svima šta to naši sugrađani, šta to naše udruženje, šta to naše škole, šta to naši bendovi rade i pripremaju i šta znaju i mogu. I kojim kvalitetima i kompetencijama raspolažu. Evo, ja moram da kažem našim gledalcima, danas je sa nama u studiju trebao biti direktor kulturnog centra u zamjenu, odnosno prvi čovjek, odnosno do prvog čovjeka, šef kabineta gradonačelnika Bosanske Krupe je gospodin koji je sa nama u studiju. Pa ću onda iskoristiti da pitam i kakav je odnos gradske uprave prema upravo kulturi u Bosanskoj Krupi. Gradski organ uprave tokom čitave godine zaista ulaže velike napore da podrži sve manifestacije na području našeg grada. Evo, pored zimske priče, mi smo u proteklih nekoliko dana imali zaista odlične manifestacije u području kulture. Recimo, imali smo obilježavanje 153. godišnjice rođenja Rejsa Džemaludina Čaušovića. Sinoć je preporod organizirao koncert pod nazivom Čuda Sevdaha i grad Bosanska Krupa zaista stoji iza svih tih manifestacija. I ostaje da u stvari živi ta dugogodišnja ili da kažem stogodišnja maltene tradicija gdje kultura ipak ima jedno posebno mjesto u Bosanskoj Krupi. Možemo li nešto najaviti još možda? Da li možemo otkriti neke od planova koji slijede u novoj godini? U novoj godini naravno idemo korak dalje. Nastojat ćemo da ljeto u Bosanskoj Krupi bude bogatije, naravno i naredna zima da bude bogatija, da bude više sadržaja i evo, nadamo se najboljem u novoj godini i također svim našim sugrađanima, svim građanima Unsko-sanskog kantona, svim građanima Bosne i Hercegovine želimo sretnu novu godinu.
Sretna i vama nova godina od evo programsko-tehničke ekipe koja je realizirala ovu emisiju. I ja vam čestitam. Bosanska Krupa oživi tokom ljeta uz sve te razne manifestacije koje su vezane upravo za Unu i Lađare i tako dalje i tako dalje. A evo, uspjeli ste i tokom zime oživjeti taj lijepi gradić. Hvala vam puno na vremenu koje ste izdvojili za nas i za naše gledaoci. Pozdravite sve u Bosanskoj Krupi i poželite im sretnu novu godinu od nas. Hvala i vama.